Dolazeći ovdje vidio sam još i ranije šta nismo uradili, a šta treba da se uradi. Uslovi su fenomenalni, staze su dobro urađene, znači tako da je taj pristup tom sportskom delu ovih hotela i ova planina su dobili mnogo. Nadajući se da će mnoge školske ekipe, znači mnogi kampovi sportski, bilo kom vrsta spota od šaha do fudbala, doći ovdje i posetiti ovu divnu planinu, naročito i ovom hotelu. Ali nadam se da će perspektiva sporta ostati uvijek jako u Srbiji, da ćemo imati mnogo mladog naraštaja koji će moći da se, što mi kažemo, edukuje da bude pravi sportista. Znači, sami su uslovi potrebni za to. Znači, ta oskošna daska za te mlade naše sportiste. Ja sam uvijek baš potencijalan mlade, jer taj naraštaj nam donosi mnoge uspehe, nadajući se da sve sportske ekipe su polazili, no, mladi su dolazili osvajajući mnoga mesta. Znači, ali ovdje baš planina koja tek otvara sa svoju dušu i telo.